U tijeku je 25. tradicionalni drugooktobarski reli u organizaciji Tuzlanskog automoto kluba Tuzamk. Imamo 35 takmičara u 4 klase. Trenutno se čeka da krene druga vožnja. Vidit ćemo na kraju. Inače, u ovoj trci se odlučuje, u 3 klase se odlučuju šampioni, tako da ćemo vidjeti kako će biti plasman na kraju. Nadam se da će biti atraktivno, do sad je već bilo, pa vidit ćemo dalje. Drugooktobarski reli je tradicija koju je Automoto klub Tuzam Tuzla naslijedio iz prošlog sistema od Automoto društva Viljko Lukić Kurijak, čiji smo nasljednici. Tako da traje već nekih 30-ak godina. Učesnika imamo iz čitave Bosne i Hercegovine.